Na trgu žrtava Srebrenice danas se okupilo oko 150 građana koji su došli dati podršku bivšem komandantu armije Bosne i Hercegovine generalu Atifu Dudakoviću i ostalim pripadnicima 5. korpusa armije Bosne i Hercegovine koji su nedavno uhapšeni u velikoj akciji Sipe. Hapšenje i način na koji su uhapšeni general Dudaković i ostali pripadnici 5. korpusa nije ono što su ovi borci za slobodu Bosne i Hercegovine zaslužili i to od institucija svoje zemlje, istaknuto je na mitingu. Posljednjih mjeseci sam se intenzivno družio sa generalom Atifom Dudakovićem i veoma me pogodilo njegovo hapšenje na jedan gnusan način, jer sam siguran da bi ratni komandant 5. korpusa Atif Dudaković, naš proslavljeni komandant, bio spreman u svakom momentu da se odazove na poziv tužilaštva. Skup podrške organizovala je koordinacija boračkih saveza Tuzlanskog kantona iz koje poručuju da neće mirno gledati kako se borci armije Bosne i Hercegovine hapse kao najveći kriminalci, kada su svi oni koji su se časno borili jasno kazali da u svakom momentu stoji na raspolaganju svakom policajcu u državi. Jednog generala o kom se zna sve, gdje je ručao u toku od 1991. i 1995. godine i hapsiti ga nakon 25 godina dovoljno govori da su to politički montirani procesi i da će general sigurno biti čist kao i Naser Orić i svi ostali komandanti. Jer sigurno znamo da general nije ništa uradio što to nije u skladu sa ratovanjem, odnosno što to nije u skladu sa Ženevskom konvencijom. Evo mi smo kao savez, dakle ovdje sada se priključio dakle, ovom skupu dakle, podrške generalu Atifu Dudakoviću dakle, i ubijeđen smo u njegovu nevinost. Dakle. Mi smo bili frapirani dakle, načinom hapšenja našeg generala. Dakle, svi smo mi dostupni tužilaštvima i svim institucijama dakle, sudstva u Bosni i Hercegovini. Miting podrške generalu Dudakoviću i njegovim saborcima podržale su vlada i skupština Tuzlanskog kantona. Naši borci se ne kriju, oni su u svojih kuća na tačnim adresama CIPS-a i oni su se mogli pozvati i oni su davali izjave da će se uvijek i u svakom momentu bilo kom sudu odazvati uredno i redovno i to je trebalo učiniti od sad i za buduće. Vjerujemo u rad pravosuđa i pravosudnih institucija Bosne i Hercegovine i cijenim da će general Dudaković i njegovi saborci dakle, dokazati svoju nevinost i svoj častan vojnički i komandantski put u toku odbrane i Bosne i Hercegovine od agresije 1992. i 1995. Bivši komandant 5. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine Atif Dudaković i 12 pripadnika tog korpusa koji su uhapšeni u petak pušteni su iz pritvora. Za osumnjičene koji su uhapšeni u policijskoj akciji provedeno je na području nekoliko gradova u Bosni i Hercegovini, tužilaštvo je zatražilo pritvor, ali je taj prijedlog sud Bosne i Hercegovine odbio. Tužilaštvo je pritvor tražilo navodeći da je moguće ometanje istrage ako osumnjičeni budu boravili na slobodi te prikrivanje dokaza. Uhapšeni se sumnjiče prema saopćenju tužilaštva Bosne i Hercegovine za ratni zločin protiv civilnog stanovništva.